skandal se dogodio sinoć u Beogradu, a jedna stvar sada može biti presudna. Policija je na Novom Beogradu sinoć 13. maja uhapsila Marka Miljkovića, a po nalogu 3. osnovnog javnog tužilaštva određeno mu je zadržavanje do 48 sati. Miljković će u pritvoru provesti 48 sati, tokom kojih će biti saslušan od strane javnog tužioca. Kako je medijima poznato, Marko je prvo došao u sukob sa komšijom, da bi zatim vređao, prijetio i čak navodno pokušavao da udari jednog policajca. Po nalogu 3. osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu, policijski službenici policijske stanice Novi Beograd doneli su rešenje o zadržavanju Marka Miljkovića, rođenog 1983. godine, zbog krivičnog dela ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti iz člana 23 Zakona o javnom redu i miru. Okrivljeni je pod dejstvom alkohola prvo narušavao javni red i mir u zgradi u kojoj stanuje na Bežanijskoj kosi, nakon čega je u prostorijama policijske stanice Novi Beograd okrivljeni pretio policijskim službenicima i vređao ih, oglušavajući se u njihove naredbe, nakon čega je pokušao fizički da nasrne na policijskog službenika. Okrivljenog će javni tužioc saslušati dana 15. maja 2024. godine, kaže iz 3. osnovnog javnog tužilaštva. Kako saznajemo, radi se o potencijalnoj kazni od 6 mjeseci do 2 godine zatvora, a u pitanju je krivično delo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. Da se to nije desilo, ne bi se ni razmišljalo o zatvoru, jer je remećenje javnog reda i mira prekršaj, nije krivično delo i on će za to sigurno dobiti određenu novčanu kaznu. Međutim, napad na službeno lice je nešto sasvim drugo i ima razloga da bude zabrinut, kaže naš izvor. Olakšavajuća okolnost može biti ta da Marko ranije nije osuđivan. Ukoliko nije ranije osuđivan, izvesno je da će izbeći kaznu zatvora, ali to je sve do sudije, ništa nije.